Kompanija TEL Kabel iz Zaječara svoje dalje poslovanje nastaviće u industrijskoj zoni Zapad, gde je izgrađena nova hala površine 5000 kvadratnih metara. Upravo je vlasnik ove firme, koji je najavio zaposlenje oko 60 mladih ljudi, bio jedan od sagovornika ministra finansija Siniše Malog tokom razgovora sa lokalnim privrednicima. Mi smo ovdje prvi u ovoj industrijskoj zoni počeli prošle godine da gradimo ovaj objekat. Skoro da je građevinski završen, sada sledi taj deo priprema temelja za opremu, preseljenje starog pogona. Ono što je, da kažem, pokrenuo gospodin Janković sa svojom kompanijom je ono što će, na što će se nadovezati Aptiv tokom naredne godine. Za nas je to najveća investicija u Zaječaru u ovom trenutku, 2500 ljudi. I to onda otvara vrata svim ostalima. Dakle, morate da završite i kolektor, da završite pristupne saobraćajnice, da završite kanalizacionu mrežu, da imate dovoljnu jačinu trafostanice koja je neophodna da podrži nove proizvodne pogone. Industrijska zona prostire se na 94 hektara, što otvara mogućnost za nove investicije. Imao sam i to zadovoljstvo da pokažem gde je ulažen novac koje je država Srbija dala gradu Zaječaru preko Ministarstva financija, 200 miliona za izgradnju infrastrukture, znači severnog i južnog dela infrastrukture za privrednu zonu Zapad. Otvaranje prve fabrike na ovom prostoru najavljeno je za jun, kada će TEL Kabel biti u mogućnosti da čak tri puta poveća svoje kapacitete u odnosu na dosadašnje poslovanje.